Opština Osečina po prvi put bila je domaćin sednice Skupštine privrednog društva Regionalni centar za upravljanje otpadom Eko Tamnava. Kvalitetno upravljanje otpadom je za našu lokalnu samoupravu jedan od primarnih zadataka, kaže domaćin Dragan Aleksić, predsednik opštine Osečina. Davno smo prepoznali značaj ove deponije i uključili se u projekat i očekujemo da u ovoj godini konačno počne proces izgradnje. Problem deponije u našoj opštini isti je kao u većini gradova i opština u Srbiji, dodaje Aleksić. Mi smo davno prepoznali značaj za prikupljanje otpada i sve ono, tretman otpada, jer zaista to daleko od toga da je bilo na odgovarajući način. Malo je ovo potrebalo, preduzeće je davno, osnovno bilo je problema, međutim u poslednje vreme, mislim, da li dolaskom direktora, sadašnjeg aktualnog direktora, gospodina Zorana Petrovića, ili je možda, da kažem, i svest u vladi, u ministarstvu, pre svega za zaštitu životne sredine, narasla. Uglavnom je to sad pokrenulo se i mnogo bolja situacija, evo kao danas i što smo čuli, građevinska dozvola praktično će biti gotova, tako da će to sad ići nekim svojim tempom i zaista je veliki značaj za našu opštinu da možemo jednostavno da damo svoj doprinos da jednom modernom društvu poput evropskih država. Vlada Republike Srbije donela je odluku da 65 miliona dinara usmeri za izradu projekta za građevinsku dozvolu, reviziju regionalnog plana upravljanja i tehničku pomoć, što automatski podrazumeva dobijanje građevinske dozvole, a izvođenje radova je planirano u drugoj polovini 2019. godine. Jedan jedini ponuđač javio se na tender i ispunio sve uslove, a to je Energoprojekt, rekao je ovom prilikom Đorđe Maksimović, predsednik Skupštine. Za današnji dnevni red uglavnom su sve tehničke stvari koje su vezane za javnu nabavku koja je sprovedena. S obzirom da vi pratite projekat kao predstavnik medija već i duže vremenski period i znate da se nadovezujemo na to da je 65 miliona koje smo dobili od ministarstva. Danas smo praktično sprovodili neke tehničke stvari s obzirom da od tih 65 miliona bila predviđena nabavka za izradu projekta za građevinsku dozvolu i ta nabavka je sprovedena i završena je. Jedan jedini ponuđač je se javio na tender i ispunio uslove i to je naša eminentna kuća Energoprojekt. Pored toga, u tih 65 miliona je bila određena sredstva i za izmenu regionalnog plana upravljanja otpadom. I onda imali smo CIP koji je dobio izradu regionalnog plana i u skladu sa tim imali smo tehničke stvari da odredimo komisije koje će pratiti aktivnosti na ta dva projekta. To su ono neke osnovne stvari, odnosno najbitnije stvari koje su bile sastavni deo današnjeg dnevnog reda. Sednici Skupštine prisustvovao je i državni sekretar Dragan Jeremić, koji je pored Slobodana Perovića, pomoćnika ministra, dao veliki doprinos završnici ovog projekta, dodaje Maksimović. To je postala praksa u posljednje vreme, što pokazuje samo da su predstavnici ministarstva više nego zainteresovani da ovaj projekat se sprovede do kraja i danas je Skupštini prisustvovao Dragan Jeremić, državni sekretar u Ministarstvu zaštite životne sredine, koji je dao, pored gospodina Slobodana Perovića, pomoćnika ministra, koji je dao veliki doprinos u realizaciju ovog projekta i mogu slobodno njih dvojicu nazvati i krivcima za to što smo pored ministra, što smo i dobili tih 65 miliona i napravili veliki iskorak ka završnici ovog projekta i konačnoj realizaciji da kako bi se rešili problemi komunalnog otpada na 10 opština i grad Valjevo koje pripadaju ovom projektu. Projekat za građevinsku dozvolu i regionalni plan biće završen u roku, kaže Maksimović, i očekuje dobijanje građevinske dozvole u julu ili avgustu ove godine. Da će projekat za građevinsku dozvolu i regionalni plan upravljanja otpadom biti završeni kako su im i predviđeno rokovima polovinom ove godine do nekog juna, jula meseca 2019. godine. I posle toga idemo na podnošenje zahteva za građevinsku dozvolu, za koju ja lično smatram da bi bilo realno da je dobijemo u julu ili avgustu mesecu ove godine. Ja ću to nazvati ne samo da je realno, nego ću to nazvati neki zadatkom koji se postavio pred ovaj regionalno preduzeće. I kako je u toku same Skupštine
rekao gospodin Jeremić, imate onda te rupe koje se pojavljuju u budžetu, odnosno projekti koji nisu sprovedeni na nivou Republike od, ne znam, prošle godine se pojavio Kruševac, ove godine će se pojaviti neka druga lokalna samouprava koja neće biti spremna za finansiranje, a s obzirom da onog trenutka kada mi dobijemo građevinsku dozvolu, bit ćemo jedino preduzeće koje se bavi ovom problematikom na nivou države, koja ima kompletnu dokumentaciju pripremljenu. To praktično znači da niko ne može ostati imuniti da nas ignoriše za finansiranje. Olakšavajuća okolnost zato što za neke stvari na samom telu deponije od pristupnih saobraćajnica infrastrukture izdaje lokalna samouprava i u tom meri bit ćemo pripremljeni, ako ništa drugo, bar za finansiranje i izvođenje radova na telu deponije, vezano za stvari koje možemo mi nekim lakšim putem, odnosno lokalne samouprave nam izdati dozvolu, dok za samo telo deponije građevinsku dozvolu nam izdaje Ministarstvo građevine. U smislu, očekujemo da je to nešto širi su rokovi, pa ćemo i videti, ali u svakom slučaju ja računam da smo jul, august ove godine kompletno pripremljeni za finansiranje od strane ministarstva. Regionalna deponija Kalenić locirana je na 70 hektara devastiranih kopova rudarskog basena Kolubara, a zajednički je grade Valjevo, Ub, Lajkovac, Ljig, Mionica, Osečina, Vladimirci, Koceljeva, Barajevo, Lazarevac i Obrenovac. Radi se o trenutno najvećem regionalnom projektu u Srbiji iz oblasti zaštite životne sredine, a projekat izgradnje regionalnog sistema za upravljanje otpadom Kalenić nalazi se na listi prioritetnih infrastrukturnih projekata u okviru dokumenta Nacionalni prioriteti za međunarodnu pomoć za period od 2014. do 2017. godine sa projekcijama do 2020. koji je usvojila Vlada Republike Srbije.